Od danas skuplje su usluge izvršitelja. Iz resornog ministarstva kažu da njihova tarifa nije menjana više od 11 godina, a poskupljenje pravdaju inflacijom. Za dug od 24.000 dinara dužnik je do sada izvršiteljima plaćao oko 6.000 dinara, a po novom cenovniku moraće da izdvoji 8.460 dinara. Dodatno, za advokatske troškove mora da se izdvoji najmanje 22.500 dinara. Najveći broj predmeta su neplaćeni računi za komunalne usluge, zatim dugovi u banci pa sve do dugovanja na osnovu sudskih presuda. Država će dati garanciju za kredit Srbijagasa u iznosu od 225 miliona evra uvećanog za iznos kamate i troškova. Vidi se iz predloga zakona koji je vlada Srbije dala Skupštini na razmatranje. Vlada je odlučila da da garanciju za dug Srbijagasa zbog energetske krize i visokih cena uvoznog gasa, navodi se u obrazloženju predloga zakona. Jubilarni 30. Kopaonik Biznis Forum otvoren je danas na Kopaoniku, a predsjednik organizatora Saveza ekonomista Srbije Aleksandar Vlahović je, govoreći o ključnim događajima između dva foruma, ukazao da je privreda Zapadnog Balkana lane ostvarila značajno slabije rezultate u odnosu na 2021. godinu. Istakao je da su prognoze rasta za tekuću godinu u rasponu od 2,2 do 2,6%, a što se Srbije tiče, naveo je da je naša zemlja lane ostvarila rast od 2,3%, što je skoro duplo manje od projektovanog. Zvanični srednji kurs dinara prema evru iznosi 117,31 dinar za evro, što je neznatna promjena u odnosu na petak, objavila je Narodna banka Srbije. U Italiji će tokom Uskrsa i proleća ove godine zbog povećanog priliva domaćih i inostranih turista nedostajati oko 50.000 radnika u oblasti turizma. U Italiji je tokom prošle godine zabeleženo 400 miliona noćenja domaćih i inostranih turista, a ove godine se očekuje nastavak povoljnog trenda, uprkos nedostatku turističkih radnika. Poteškoće u pronalaženju osoblja u Italiji zabeležene su već godinama pre pandemije korone, ali sada postaju sve ozbiljnije u ponovnom pokretanju turizma, posebno u oblasti Romanje, Sicilije i Sardinije.